Majka bebe koja je preminula u Nikšićkoj bolnici tvrdi da je sa njenom kćerkicom do juče sve bilo u redu. Beba stara dva dana preminula sinoć u Nikšićkoj bolnici, saopšteno iz policije. Odeljenje bezbednosti Nikšić u saradnji sa višim državnim tužilaštvom preduzima mere i radnje na utvrđivanju svih okolnosti pod kojima je nastupila smrt. Naložena obdukcija saslušene više medicinskih osoblja, kazali su iz policije. Pored bebe je bila negovateljica, odmah se stvorio tim lekara, ali nažalost nije se moglo pristupiti reanimaciji. Slučaj odmah prijavljen policiji i tužilaštvu. Procedure u toku, nalaz obdukcije će dati uzrok smrti, saopštio je izvor nezvanično. Majka bebe koja je preminula u Nikšićkoj bolnici tvrdi da je sa njenom kćerkicom do juče sve bilo u redu, dok joj je tokom vizite rečeno da je beba dobila žuticu i da je nakon toga stavljena na terapiju.